Dekan ekonomskog fakulteta u Bijeljini, profesor dr. Miladin Jovičić, ističe da je veoma zadovoljen dosadašnjom uspješnom saradnjom lokalne administracije sa Fakultetom poslovne ekonomije. Kao očekujemo na narednom periodu ono što smo dogovorili, a vi ste bili prisutni kad smo potpisali sporazum o međusobnom saradnji sa gradom Bijeljina, da ćemo u narednom periodu to uspješno i realizovati. Još jednom svima vama i ljudima koji prate vaše televizije, građanima Republike Srpske, želim uspješnu 2017. godinu. Ispred Ekonomskog fakulteta u Brčkom obratio se i dekan Srđan Lalić. Ovom prilikom zahvaljuje se gradonačelniku na prijemu i uspješnoj saradnji, te se nada nastavku dobre komunikacije. Mi smo već dogovorili jednu ideju, a to je partnerstvo vlasti, privrede, institucija visokog obrazovanja u funkciji privrednog razvoja grada Bijeljine i regiona. Vjerujem da ćemo uspješno ovu ideju tokom sljedeće godine i realizovati. Gradonačelnik Mićo Mićić navodi da je veoma zadovoljan radom uprave grada sa fakultetima na opštini Bijeljina, a i šire. Također se zahvaljuje na odzivu dekana, rektora i profesora koji su svojim prisustvom uveličali prijem. Ja koristim priliku da se zahvalim svim profesorima, rektorima, dekanima i svim ljudima sa univerziteta, bilo da su privatni ili državni. Mi imamo ovdje nekoliko univerziteta. Na tome da naši mladi ljudi stiču znanja i zvanja u našim fakultetima i u Sembjeri i da zajedničkim snagama pokušamo da sva ta njihova znanja, njihovu energiju, mladosti iskoristimo za razvoj našeg grada. U sklopu ovog prijema gradonačelnik je ugostio i predstavnike vjerskih zajednica. Objašnjavajući da već godinama ima dobru saradnju sa gradskom administracijom, obratio nam se i Omer Camić, glavni imam Medžlis islamske zajednice Janja. Imajući na u vidu da islamska zajednica koja je pretrpila velike štete u proteklom ratu, obnavlja svoju infrastrukturu i u tom smislu očekujemo od gradske administracije, kada su pitani zahtjevi islamske zajednice, da bude efikasnija u rješavanju naših zahtjeva, odnosno u izdavanju građevinskih dozvola. Proto Stavrofor Ljubo Bogdanović navodi da je saradnja sa gradskom upravom onakva kakva i treba da bude, sa uzajamnim obavezama i poštovanjem. Također ističe da grad Bijeljina može da bude pravi primjer zajedničkog suživota svih naroda. Od gradske uprave očekujemo i dobijamo onoliko pomoći ukoliko su oni u mogućnosti. Shvatamo da je i ekonomska i društvena situacija kod nas takva da je u ono vrijeme kada su bilo mogućnosti više pomagali i crkvi i drugim vjerskim zajednicama, isto tako sada se mi ne bunimo previše kada u skladu sa ovom novonastalom situacijom, sa krizom u kojoj se svi nalazimo, oni manje pomažu, ali se zajedno nadamo da će i to stanje da se popravi. Gradonačelnik Bijeljine ističe da sve vjeroispovijesti podjednako cijeni, te da je Bijeljina grad u kome se poštuju ljudska prava i vjerske slobode. Nada se da će 2017. biti godina tolerancije, uspjeha i razumijevanja.